Jer ako pogledate mreže i na koji način su banalizovali islam da bi približili deci mlađoj od 14 godina, to su ozbiljne pare i ozbiljne kampanje. Promocija islama na mrežama, na TikToku, na Instagramu je preskupa da bi se desila spontano. Šta je izvor informacije da neko finansira ili ima još neke teze ste onako samo iznijeli, a šta je izvor to informacije? Ko je iznio tu informaciju? To možda su neki drugi faktori zbog čega ljudi prihvataju islam. Postoji kriza inače sad u Evropi gdje evropska kultura i civilizacija gubi korak u određenim izazovima, nema odgovore na određena pitanja, islam nudi odgovore i ljudi iz tih razloga prihvataju islam, vjeruju islam. Treba da povedemo računa o tome što iznosimo u javnost. Evo, primjer ste kako se nespretno širi islamofobija.